And I actually think they have a decent cobblestone. But there we go. Here we go. Who you feel? Come on! Idemo druga pištoljka. Optik vodi 11-4. Sada su na CT strani na cobblestone. Vidimo da Cloud9 ide brzo ka dugom, ka sajtu. Sve goverava. Rusha u dangeru. Danger. Velika razmena imamo ovde. Sada je 3 na 3. Dosta akcije.